Nakon sastanka sa izvršnim direktorom Toš Čelika Erkutom Alkajom, ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović, saopštio je radnicima da konkretnog rješenja nema, ali ima pomaka u odnosu na ono što je menadžment saopštio prije dva dana, da proizvodnja neće biti nastavljena i da će ostati da radi oko 20 radnika. Pomak je u tome što će menadžment tokom vikenda da zasijeda i da u utorak nam saopšte možda neku promjenu stavu, znači na zahtjeve radnika. Ono što smo i prenijeli jeste, prenijeli smo i da ovo nije dobro, to je ozbiljna kompanija, ogromna kompanija, da je ovo jako lošo i oni su svjesni nimić ove kompanije. Također ono što vam moram znati, da kažem da će uh, u, svi što mogu da urade po pitanju vlade reagovati na ovu situaciju u smislu da ćemo kontaktirati relevantne institucije u Turskoj, partnere, prijatelje od premijera, predsjednika, ministrinostva i poslova, da smo već poslali tu notu, da vidimo šta možemo, da li kroz tu neku možda političku diplomatiju može suticati novu kompaniju. Ministar Đurović je zahvalio radnicima što se bore za fabriku, svoje radna mjesta, svoje porodici i sebe. A odgovarajući na pitanje da li će hale fabrike biti istopljene, Đurović je kazao. To smo ih jasno i glasno pitali. Da li ima ta indicija? Rekli su da im ne pada na pamet. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević istakao da lokalna uprava djeluje u okvirima ingerencija i da će kao i do sada uvijek biti na strani i uz radnike. Mislim da smo danas napravili određeni pomak, jeste da se opet ta mogućnost prodaje pojavila danas na ovom sastanku. Dakle, da ona nije zatvorena, da oni mogu da prodaju fabriku, da određena firma radi na tome, jer to tu je negdje možda žansa da se čita ovaj problem riješi. Još jednom bi se zahvalio ministru što se odazvao odmah na poziv što je bio danas tu. Ja sam stav radnika, prenio je Milan Kosović. Mi ćemo po cijenu ne znam čega ovaj ovu fabriku sačuvati po cijenu života. Radnici do utorka, kada se očekuje stav menadžmenta Tosijali Grupe o sudbini željezare, izričiti su, neće napuštati prostorije fabrike.